Ćao, ćao, ćao! Dobrodošli na sajt serbianlesson.com. Hajde da vežbamo postavljanje pitanja. Let's practice asking questions. Šta igraš? Because we are practicing ti. Šta igraš? What do you play? Or what are you playing? Kada znači when? Kada igraš fudbal? When do you usually play football or when are you playing football? Sa kim? With whom? Sa kim igraš fudbal? Gde? Where? Gde igraš fudbal? Kako? How? Kako igraš fudbal? Koliko često? How often? Koliko često igraš fudbal? Koliko često igraš fudbal? Let's check if everything is okay. Oh, super. Znači, šta igraš? Igram fudbal. Kada igraš fudbal? Igram fudbal petkom i subotom. Sa kim igraš fudbal? Igram fudbal sa svojom decom. Gde igraš fudbal? Igram fudbal ispred zgrade. Kako igraš fudbal? Igram loše. Jako sam spora. Koliko često igraš fudbal? Igram fudbal 2 puta nedeljno.